Pratite program radio i televizije Stara Pazova, ovo su najvažnije vesti dana. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova rasvetlili su ubistvo 48-godišnjeg D.I. iz Beograda, čije je beživotno telo pronađeno juče na području Stare Pazove, tačnije kod Gajićeve bare. Utvrđeno je da je ubistvo počinio 42-godišnji V.Š. iz Stare Pazove hicima iz pištolja, kojim je sinoć oko 18.40 izvršio samoubistvo ispred Doma Narodne skupštine u Beogradu. Policija je saopštila da je pucao iz vatrenog oružja sebi u usta i da je kod njega pronađeno oprošteno pismo u kom je kao razloge samoubistva naveo privatne probleme. Podsjetimo, VŠ je u junu 2017. godine u okviru opsežne policijske operacije Signal uhapšen zajedno sa još nekoliko osoba zbog sumnje da su utajili porez i zloupotrebili službeni položaj. Kasnije je bio vlasnik agencije za registraciju vozila u Staroj Pazovi. On se sumnjičio da je tom prilikom prevario brojne osobe i da su u pitanju veći novčani iznosi, nakon čega je pobegao iz Stare Pazove. Također, po Staroj Pazovi se spekulisalo da pozajmljuje novac od zelenaša. Policija u Staroj Pazovi podneće krivičnu prijavu nadležnom tužilaštvu protiv muškarca starosti 20 godina zbog sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Prilikom kontrole automobila marke Alfa Romeo, kojim je upravljao osumnjičeni, policija je pronašla i oduzela blizu 50 grama opojne droge Speed. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se u Beogradu sa specijalnim izaslanikom predsjednika Sjedinjenih Američkih Država za Kosovo i Metohiju Richardom Grenelom. U fokusu razgovora bili su ekonomije i otvaranje novih radnih mesta. Vučić je posle sastanka sa Grenelom rekao da u odnosima Beograda i Prištine nema lakih razgovora, ali da je zahvalan što je Grenel razumeo koje su potrebe Srbije. Grenel je poručio da Priština mora da ukine takse, a Beograd da zaustavi kampanju za povlačenje priznanja Kosova. Poslanici Skupštine Srbije usvojili su niz zakona u prosveti i kulturi. Najvažnije promjene ostvarene su u Zakonu o srednjem i Zakonu o dualnom obrazovanju. Izmenama i dopunama Zakona o srednjem obrazovanju predviđeno je da se praksa ostvaruje u školi, kod poslodavca ili kombinovano. Propisano je i da škola, ako ne može da organizuje nastavu stranog jezika zbog nedovoljnog broja učenika, može da organizuje kombinovanu grupu na nivou dva uzastopna razreda koja imaju najmanje 15 učenika. Izmenama zakona o osnovama sistema obrazovanja i vaspitanja, koji se usklađuje sa zakonom o zaštiti podataka o ličnosti, predviđa se uspostavljanje jedinstvenog informacionog sistema koji prati njegovog nosioca kroz sve nivoje formalnog i neformalnog obrazovanja. Izmenama zakona o dualnom obrazovanju propisano između ostalog i da se kandidat za upis na dualni profil opredeljuje za njega pre obavljenog završnog ispita u skladu sa podzakonskim aktom kojim se uređuje upis učenika u srednju školu. Prosvetni radnici opštine Stara Pazova večeras će po treći put zajedno proslaviti školsku slavu. Svečanoj večeri prethodiće prigodan program koji pripremaju deca predškolske ustanove Poletarac i srednjoškolski hor. Također danas povodom slave Svetog Save učenici osnovne škole Boško Palković Pinki pripremaju svetosavski program za roditelje u pozorišnoj sali. Svetosavske akademije biće održane u ponedeljak u svim obrazovnim ustanovama na teritoriji Staropazovačke opštine. U subotu 25. januara u Staroj Pazovi u pozorišnoj sali biće održana dodela plakete Svetlost, najprestižnijeg priznanja u kulturi u Staropazovačkoj opštini. Dobijaju je pojedinci i kolektiv za postignute rezultate na takmičenjima, također se uručuje specijalno priznanje za životno delo. Kako je rekao Petar Neradžić, sekretar Saveza amatera opštine Stara Pazova, 2019. je jedna od najuspešnijih godina, o čemu govori 50 plaketa, koliko će ovog puta biti dodeljeno u svim oblastima kulturnog amaterizma. Ko je bio najbolji pojedinac i kolektiv i koji su kulturni pregaoci ostvarili najveće uspehe, biće poznato na svečanosti sutra u 19 sati. Plaketu u Svetlo dodeljuje opština Stara Pazova i Savez amatera opštine Stara Pazova. U susret slavi Sveti Sava, sutra će u hramu Sveti Vasilije Ostroški u Novim Banovcima biti održan svetosavski koncert duhovne i etno muzike. U programu učestvuju crkveno pevačko društvo Ostrog, dečji hor Ostrog i etno grupa Kolevka. Program počinje u 19 sati. Odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove sinoć su na svom terenu u okviru 15. kola Banka Poštanska štedionica Super Lige Srbije pobedile ekipu Vizure iz Beograda. U utakmici punoj preokreta Staropazovčankama je pripao prvi set 25-17, da bi u drugom setu gostujuća ekipa izjednačila na 1-1, 25-21. Treći set su također dobile devojke iz Vizure 25-22, nakon dramatične borbe četvrti set je pripao odbojkašicama Jedinstva 26-24. U petom setu Jedinstvo je bilo bolje i utakmicu završilo u svoju korist rezultatom 15-9, odnosno 3-2.
Sutra promenljivo oblačno i toplije u većini mesta sa dužim sunčanim periodima, vetar slab i umeren južni i jugoistočni, najniža temperatura od minus 5 do 0, najviše dnevno od 7 do 12 stepeni. Informaciju vam vremenu završavamo vesti, hvala na pažnji, prijatno.